17. međunarodni judo turnir 13. novembar otvoren je danas na Cetinju. Na turniru i ove godine učestvuje veliki broj takmičara svih uzrasta iz Crne Gore i regiona. Otvarajući turnir, gradonačelnik Cetinja Nikola Đurašković pozdravio je učesnike poručivši im da uživaju u danu ispunjenom sportskim duhom i prijateljstvom. Međunarodni judo turnir je događaj kojim slavimo duh upornosti, discipline i međunarodnih prijateljstava, ali i prilika da se okupimo kao zajednica i podržimo naše džudiste, jer upravo sport ima moć da prevaziđe granice i da na poseban način poveže ljude, bez obzira na uzrast i razne interese. Ponosni smo što kroz ovakve manifestacije pratimo cetinske mlade talente koji će odrasti u vrhunske sportiste i radovati nas svojim uspjesima na najvećim takmičenjima. Prioritet gradske uprave je unapređivanje standarda i stvaranje kvalitetnih uslova za bavljenje sportom, što smo u prethodnom periodu pokazali kroz ulaganje u sportsku infrastrukturu, sportske klubove i podršku sportskih manifestacija. Nadam se da ćete ponijeti sa sobom lijepe uspomene iz Cetinja i uživati u ovom danu ispunjenom sportskim duhom i prijateljstvom. Svečanom otvaranju prisustvovao je predsjednik Crnogorskog olimpijskog komiteta Dušan Simonović, koji čestita organizatorima, a takmičarima poželio mnogo sreće. Fantastična tradicija i fantastična posjeta za jedan judo turnir, zaista nevjerovatno. Čestitam vam na tome, čestitam vam svim ovim godinama lijepog druženja i saradnje. Nadam se da ćete nastaviti u istom stilu. Lijepo je vidjeti ove špalire mladih i lijepih, talentovanih dječaka i djevojčica. Nadam se da će odavde izaći šampioni poput Srđana Mrvaljevića, koji je također danas sa nama ovdje, i da ćemo se na nekoj od sljedećih olimpijskih igara radovati i vašim uspjesima. Uoči početka turnira judo klub Crnogorac uručio je zahvalnice Milovanu Jankoviću, Vasiliju Laloševiću, Dušanu Simonoviću, Kulturno-umjetničkom društvu Njegoš i Zoranu Kapisodi. Organizator 17. judo turnira je judo klub Crnogorac, a pokrovitelj prijestolnica Cetinje.